Hrabrost, odlučnost, istina, reforme. Ove reči obeležile su početak rada vlade koju je poverenje ukazala ogromna većina birača na martovskim izborima. Mandatar Aleksandar Vučić već tokom ekspozea zadao je težak zadatak svojim ministrima. U preko 3 sata izlaganja do detalja je predstavljen program koji je posle više godina sastavljen od konkretnih poteza i vremenskih okvira u kojima je te poteze potrebno sprovesti. 24. aprila 2014. godine Srbija je dobila priliku da pogleda realnosti u oči. I pored povremene neverice, očekivanog negodovanja i oklevanja, građani Srbije pokazali su da su spremni da se pokrenu i Srbiju dovedu u porodicu država koje su u stanju da svojim građanima obezbede dugoročno kvalitetan život. Na samom početku, ova vlada obećala je kompleksan posao u zakonodavstvu kako bi se obezbedila sistemska podrška za približavanje Srbije Evropskoj uniji, finansijsku stabilnost i nove investicione cikluse. Ovo su ispunjena obećanja. Zakon o radu. Zakon koji je naišao na apsolutnu podršku svih relevantnih činilaca u zemlji i međunarodnoj zajednici. Ovo zakonsko rešenje omogućit će stvaranje zdravog poslovnog okruženja za sve koji Srbiju vide kao zemlju u koju vredi ulagati. Ovaj zakon omogućava radnicima da ostvaruju realna prava, sprečava zloupotrebe i stimuliše i radnike i poslodavce. Uvođenje reda u sindikalno organizovanje i pretvaranje sindikata u stvarne predstavnike radnika. Zakon o planiranju i izgradnji. Dugo očekivani dokument koji će postati podloga za razvoj uspavane građevinske industrije. Srbija mora da od zemlje redova pred šalterima postane raj za investitore, kako strane, tako i domaće koji su spremni da izgradnjom probude i one krajeve Srbije koji su od ruralnih postali pusti godinama zanemarivanja. Zakon o stečaju. Uvod u novu eru u poslovanju srpskih preduzeća i zaštitu imovine, transparentnosti i ekonomičnosti procesa transformacije. Zakon o penzionom i invalidskom osiguranju. Temelj za reformu sistema penzionog osiguranja. Sa preko 1 milion penzionera i današnjom organizacijom penzionog osiguranja, ovaj sistem predstavlja teret koji građani Srbije ne mogu da izdrže. Priprema ovog zakona osnova je za stvaranje penzionog sistema koji će moći da obezbeđuje pravo ulaganje u budućnost. Subvencionisani krediti za privredu. Ogromno interesovanje prvenstveno malih i srednjih preduzeća za ovaj vid kredita pokazao je već u prvih nekoliko dana realizacije da je privredna aktivnost u Srbiji realna potreba. Uz poreske olakšice u poslovanju, vlada je pokazala da briga za privrednike, ujedno i zaposlene, nije prazna priča i da iza nje stoji dugoročno planiranje najvećih eksperata u oblasti zakonodavstva, ekonomije i finansija. Medijski zakoni. Povlačenje države iz vlasništva u medijima, projektno finansiranje, ukidanje televizijske pretplate i od 2016. uvođenje takse koja neće prelaziti iznos od 500 dinara. Borba protiv kriminala i korupcije. Kada su se u novinama pojavili prvi naslovi sa imenima uhapšenih koji su optuženi za najteža kriminalna dela, javnost je bila zbunjena. Prvi put nakon više decenija u Srbiji nema zaštićenih, bez obzira u kojoj političkoj ili socijalnoj grupi pripadaju. Iskrena i racionalna spoljna politika obeležila je rad ove vlade od samog početka. Put ka Evropskoj uniji nije pitanje, ali brzina kojom ćemo ga preći i dalje zavisi od nas. Naši najveći spoljno-trgovinski partneri dolaze iz Evropske unije kao i najveći broj direktnih stranih investicija. Evropa prepoznaje Srbiju kao iskrenog partnera, kao i Moskva i Peking. Odnosi sa Rusijom ostali su jedan od prioriteta u spoljnoj politici, a jedan od razloga zbog kojih Moskva i Brisel podjednako kvalitetno sarađuju sa Srbijom je i iskrenost Beograda u pristupu svim ključnim problemima, od Kosova do Ukrajine. Pred nama je i obećanje da će i najteži proces biti započet u najkraćem mogućem roku. Fiskalna konsolidacija nije pitanje volje, nego potrebe. Godine manipulacija i jeftinih političkih poena sticanih poklanjanjem povećanja plata i penzija nepostojećim novcem doveli su Srbiju na ivicu provalije. Smanjenje javnog duga i deficita, povećanje prihoda i stabilizacija javnih finansija moraju da ostanu prioritet u narednom periodu.
Rezovi na rashodnoj strani budžeta i stabilizacija prihoda koja je već započela dubinskim reformama poreske uprave. Ovi poslovi i dalje su pred nama. Ozbiljnost vlade u nastojanjima da ovaj posao uradi do kraja prepoznata je i u međunarodnim okvirima i Srbija danas beleži najniže kamatne stope na zaduživanje od kada trguje svojim hartijama od vrednosti. Srbija je proleće dočekala pogođena teškim poplavama, u kojima su oštećene ili u potpunosti uništene hiljade kuća. I pored teške finansijske situacije, posao obnove radi se sistematično i uz pomoć celog sveta. Danas imamo garancije da će svi koji su u poplavama pogođeni dobiti naknadu za svoju imovinu. Borba se nastavlja. Siva ekonomija koja svake godine potroši stotine miliona evra našeg novca, loši krediti koje ćemo rešavati preko fonda za te namene, privatizacija i restrukturiranje preduzeća u državnom vlasništvu, reforme sudstva i javne uprave. Očekuje nas još mnogo posla. Ova vlada odabrala je teži put. Rešenost da se sa problemima suoči godinama je izostajala i bivala potisnuta željom da se politički poeni steknu lako i brzo. Ovakva politika potrošila je sve resurse. Kada istini želite da pogledate u oči, onda nema povratka na staro. Danas znamo šta moramo da uradimo da bismo stvorili zemlju u kojoj će naša deca želeti da žive.